ova međunarodna izložba u svijetu kinologije poznata pod nazivom CACIB trajala je 3 dana od 20. do 22. novembra 2020. godine. Organizatori su zadovoljni, nazivajući ovogodišnju međunarodnu izložbu pasa u Sarajevu svojevrsnim poduhvatom, a okarakterisali su je i kao jednu od najuspješnijih manifestacija. Ja sam izuzetno zadovoljan, moram reći, pogotovo u ovom vremenu, u ovakvom okruženju, da je ovo i jedan svojevrstan poduhvat, jedna avantura. Savezi u mnogo većim zemljama nisu se osudili da urade ovo što smo mi uradili. Napravili smo izuzetan poduhvat od Velike Britanije do Poljske, Bugarske, Rumunije, Španije. Ovo je dokaz da se i u ovom vremenu može uraditi sve. Da, treba malo više truda, treba angažovanja, treba nerava, ali izuzetno smo zadovoljni. Ljudi su nam dovoljni izuzetno kvalitetne, sve vrhunski svjetski kvalitet, imamo vrhunske svjetske hendlere, imamo izuzetno dobru dvoranu, uslovi su izuzetni. Mislim da je ovo jedna od najuspješnijih manifestacija koje smo do sada uradili. Eto, paradoksalno u ovakvom vremenu, ali je stvarno vrhunski. Već 10 godina se u Sarajevu održava izložba pasa, no prvi puta u novim okolnostima izazvanim koronavirusom. Najteže je bilo, ističu u Kinološkom savezu Bosne i Hercegovine, uskladiti epidemiološke mjere koje su jako zahtjevne na ovakvim događajima. Imali su uspjeha i u tome. Mi organizujemo ovu manifestaciju već 10 godina. Ovo je postala tradicionalna manifestacija. Veliki broj izlagača je jako sretan da dođe i ovo je definitivno najteža organizacija koju smo imali do sada. Najveći problem nam je bilo uskladiti epidemiološke mjere koje su dosta zahtjevne s obzirom na mali broj ljudi dozvoljen na jednom mjestu. Tako da se broj od 230 pasa koje smo imali rasporedili smo na 6 sati i oni su povremeno ulazili, izlazili, tako da nismo imali veliku gužvu u jednom trenutku. Imamo takmičare iz 21 zemlje, najdalji takmičari dolaze iz Velike Britanije, imamo dosta takmičara iz naših susjednih zemalja kao što su Srbija i Hrvatska, to su naši tradicionalni gosti koji uvijek u velikom broju posjete našu izložbu. Imamo veliki broj i naših domaćih izlagača i nadam se da su svi zadovoljni. U toku trajanja izložbi upriličene su klupske izložbe pasa, odnosno predstavljanje terijera, šnaucera i pinčera, zatim izložba lovačkih pasa, kao i specijalna izložba pasa za pratnju i razonodu koja se na međunarodnim izložbama naziva 9. FCI grupa. U okviru 9. FCI grupe predstavljeni su Bišon, Maltezer i drugi. Ja sam Debbie Gamble i dolazim iz Francuske. Jako sam zadovoljna organizacijom. Drago mi je da sam prisutna na ovoj izložbi. Poštujemo upute koje smo dobili, jedan pas, jedan vlasnik. Malo je hladno, ali sve u svemu, jako sam zadovoljna. Ja sam Lisa Webb iz Engleske. Imala sam jako dugo putovanje, ali evo sad sam tu. I jako sam zadovoljna. Idem često na izložbe, okolnosti su ove godine drugačije, ali to mi nije smetalo da dođem na ovu izložbu u Sarajevo. Ja sam Ivana Bulatović, dolazim iz Crne Gore, iz Podgorice tečnije. Pa ja sam obično handler, tako da dovodim mnogo pasa, ali trenutno smo bili uži krug, tako da sam dovela naše odgajivače. Mi smo odgajivači šnaucera, srednji šnauceri i američku akitu. Pošto sam živjela dugi niz godina u Njemačkoj, tamo sam bila na više izložbi, nikad da dođem ovdje, pošto Leila organizuje specijalku šnaucera, ali evo, sad, ove godine sam napokon uspjela da dođem, korona me nije spriječila i super, mislim, organizacija je kao uvijek odlično. Kao i na prethodnim, tako su i na ovoj izložbi u okviru programa Best in Show birani najljepši psi iz različitih razreda, poput najljepšeg šteneta, veterana, najljepšeg parate, najljepšeg psa izložbe.
Trećeg dana izložbe održan je Supreme Best in Show na kojem su učestvovali pobjednici u sve tri CACIB izložbe i najbolji u kategoriji klubskih izložbi. Titulu najljepšeg psa odnio je Crni Puli iz Mađarske. Sve se odvijalo bez prisustva publike, uz pravilo jedna osoba, jedan pas. Upravo zbog toga Bosanski kinološki savez je obezbijedio i uživo prenos izložbe na Facebooku kako bi svi oni koji nisu mogli prisustvovati mogli biti u svoje pse i pratiti tok izložbe i ocjenjivanja. Tako je i ova izložba pasa imala po prvi puta i svoje online izdanje. Sarađivali smo sa belgijskom firmom Online Dog Show. Pokušali smo da uradimo kompletnu elektronizaciju sistema za prijave, sistema za ocjenjivanje. Prvi smo u ovom području, u našem regionu, koji su uveli elektronsko ocjenjivanje pasa. Koristimo, kao što ste imali priliku vidjeti, tablete. Rezultati su odmah u realnom vremenu na internetu. Takmičare, imamo jako pozitivne statistike, oni konstantno prate dešavanja iz svojih domova, oni koji nisu mogli učestvovati prate rezultate na našim stranicama. Za prenos izložbe uživo u saradnji sa Bosanskim kinološkim savezom bio je zadužen web portal pet.ba. I ovo je dokaz da svijet virtualnog zaista ulazi u sve segmente društvenih zbivanja i postaje naša nova stvarnost. Kako god, organizatori Međunarodne izložbe pasa 2020 Sarajevo su zadovoljni novim, ali uspješnim iskorakom u organizaciji ovog događaja kojim završavaju ovogodišnju izložbenu sezonu.